Opštinsko veće opštine Odžaci odredilo je laureate nagrade 22. oktobar za 2017. godinu. Kompanija Magna Sitting nagradu je dobila za izuzetna dostignuća u oblasti privrede, predškolska ustanova Poletarac za izuzetna dostignuća u oblasti obrazovanja, a Udruženje za pomoć MNRO opštine Odžaci za najveći doprinos u oblasti humanitarnog rada. Za najbolje postignute rezultate u oblasti naučno-istraživačkog rada nagrađen je matematičar Bojan Bašić, docent na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Odbojkaški reprezentativac Goran Škundrić priznanje je dobio za postignute rezultate u oblasti sporta. Nagrade će im biti dodeljene u nedelju 22. oktobra na svečanoj sednici Skupštine opštine Odžaci.